Pozdrav svima, u ovoj lekciji rešavamo zadatak koji je vezan za traženje uglova između dve prave kao i nalaženja rastojanja između tačke i prave. Dakle, ovdje imamo neku tačku A koja pripada simetrali oštrog ugla koji grade ove dve prave i rastojanje te tačke od temena tog ugla koji grade ove dve prave je 2, potrebno je da nađemo rastojanje tačke A od ovih pravih. Dakle, mi imamo pravu y minus 5 da je jednako nuli, odnosno y će biti jednako 5, s obzirom da ovdje nemamo x, x nam je jednako nuli, odnosno koeficijent pravca ove prave, k, to je ono što je bilo uz x, znači kad imate ovakvu eksplicitnom obliku jednačinu prave y jednako k puta x plus n, ovaj koeficijent uz x je zapravo koeficijent pravca vaše prave, dakle, ovaj koeficijent pravca je jednak nuli. Što se tiče druge prave, y minus koren iz 3x plus 2 je jednako nuli, y je zapravo jednako koren iz 3x minus 2, dakle sve smo to prebacili sa druge strane, pa je koeficijent pravca ove druge prave zapravo koren iz 3. I sad možemo da nađemo ovo na više načina ugao između ove dve prave, imamo onu standardnu formulu da je tangens fi jednako apsolutna vrednost od k2 minus k1 kroz 1 plus k1 puta k2, odnosno to je dalje jednako koren iz 3 minus 0 kroz 1 plus koren iz 3 puta 0, odnosno to je dalje jednako koren iz 3 minus 0, to je koren iz 3 kroz 1 plus 0, to je 1, dakle tangens fi je koren iz 3, odnosno samo fi je jednako arkus tangensu od koren iz 3, arkus tangensu od koren iz 3 je zapravo 60 stepeni ili pi trećina, kako god hoćete. Mi ako nacrtamo ovdje isto sliku, možemo i sa slike da zaključimo šta može ovdje da se dobije. Dakle, imamo za početak, prva prava nam je bila y minus 5 da je jednako nuli, drugim rečima to je prava koja je paralelna x osi i po y koordinati ima peticu. A sa druge strane imali smo ovdje neku drugu pravu koju smo dobili, to je koren iz 3x minus 2. Znači, s obzirom da imamo minus dvojku, to znači da u minus 2 ona seče x osu i koeficijent pravca je pozitivan, ovdje koren iz 3 je zapravo plus koren iz 3, što znači da je funkcija rastuća i tangens, odnosno taj upadni ugao ove prave ovdje koje radimo je koren iz 3, a kad nađemo tangens od koren iz 3, to je 60 stepeni. Drugim rečima, mi smo dobili ovako kad imamo upadni ugao te ove druge prave koju crtamo, dakle ova prava nam je bila y jednako 5, a ova druga prava je y minus koren iz 3x plus 2 da je jednako nuli, dakle ovdje upadni ugao te prave 60 stepeni. Pa će i da kažemo da se ove dve tačke, ove dve prave se seku u nekoj tački, uzet ćemo da je to recimo neka tačka B, pošto A smo već iskoristili u zadatku, samo još ga nismo uključili vezano za zadatak. E sad, ako je ovdje bilo 60 stepeni, onda će i ovdje biti ugao od 60 stepeni, zato što su to uglovi na transverzali, a mi smo to dobili računski da je 60 stepeni, a mogli smo i ovako grafički da dobijemo. E sad, šta se traži? Traži se simetrala ovog ugla, odnosno taj ugao koji je ugao od 60 stepeni, ajde ovako sitno da ga nacrtam, simetralom se podeli na dva ugla od po 30 stepeni, znači simetrala bi izgledala ovako nekako, i tu su dva ugla od 30 stepeni, 30 stepeni gore, 30 stepeni dole. I sad, tu se nađe na toj simetrali neka tačka A, i ta tačka A je od B udaljena po tekstu zadatka, da vidimo koliko udaljena je za 2. I potrebno je da nađemo rastojanje te tačke od bilo koje od ovih pravih, recimo rastojanje od ove gornje prave. Tu možemo da stavimo da je neka tačka C i sad rastojanje uvijek ide pod pravim uglom. I šta mi dobijamo? Znači, ako ja ovdje izvedem taj trougao ABC, on će nekako izgledati ovako. Ovdje imamo 2 cm da je rastojanje od A do B. Imat ćemo da je tu ugao 30 stepeni, pošto simetrala ugao 60 stepeni deli na dva dela. C je zapravo projekcija te tačke A na ovu gornju pravu i ona ide pod oštrim uglom.
Ovde će naravno biti sad 60 stepeni, pošto zbir uglovog trouglu je 180 stepeni, ovde imamo 90, 30, pa je ovaj ugao od 60. A šta je to? Pa to je zapravo polovina od jednakostraničnog trougla, tako da smo imali u tom jednakostraničnom trouglu da je njegova stranica a 2 cm, znači ovde a 2 cm, a ova ovde stranica će biti jednaka a pola. Sad malo ću da poremetim ovu sliku ako nacitam ovde taj jednakostranični trougao. Znači, ako je ovde a bilo jednako 2, koliko je onda a pola? A pola će biti jednako 2 kroz 2, odnosno to će biti jednako 1. Dakle, to rastojanje, ta prava AC je na rastojanju 1 od ove prave. Također može i od ove druge da smo tražili, dobilo bi se da je to jednako 1. Ovaj zadatak možemo sada da rešimo i primenom, da kažemo, sinusne teoreme. Dakle, dobili smo ovako pravougli trougao ABC, po tekstu zadatka je ovde 2, ovde je pravougao, ugao 30 stepeni, ugao od 60 stepeni, čemu je jednak ovaj sinus od 30 stepeni. Sinus od 30 stepeni bi bio jednak naspravnoj kateti, što je AC, prema hipotenuza, što je AB, odnosno AC koje se nama traži je AB puta sinus od 30 stepeni. Drugim rečima, AC je AB 2 puta sinus od 30 stepeni, to je jedna polovina, AC će biti jednako 1. I opet dobijemo na drugi način da je AC jednako 1. To je to što se tiče ove lekcije. Pozdrav!